Na održanom skupu u Sevojnu gradonačelnica grada Užica Jelena Raković-Radivojević najavila je početak rekonstrukcije zdravstvene ambulante. U toku sljedećeg mjeseca će početi radovi na sveobuhvatnoj rekonstrukciji zdravstvene ambulante upravo ovdje u gradskoj opštini Sevojno. Za te radovi je izdvojeno 10 miliona dinara i bit će rekonstruisana zdravstvena ambulanta. I ta rekonstrukcija podrazumeva zamenu stolarije, izradu fasade, rekonstrukciju toaleta, kao i nastrešnice i čitave drenaže oko objekta zdravstvene ambulante u Sevojnu. Time će kako zaposleni, tako i građani Sevojna dobiti bolje uslove, a samim tim će i kvalitet zdravstvenih usluga biti podignut na mnogo viši nivo. Sa rekonstrukcijom zdravstvene ambulante počinje i niz drugih aktivnosti koje će rešiti dugogodišnje probleme Sevojničana. Sve te aktivnosti predvodit će tim stručnih ljudi koji se nalazi na listi za odbornike gradske opštine Sevojno. Znači, zajedno smo na listi Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve. Listu čine razni profili. Znači, to su moje kolege ekonomisti, poljoprivredni proizvođači, profesori. Svi zajedno ćemo raditi na tome da građani Sevojna, da unapredimo život građana Sevojna u narednom periodu. Gradonačelnica je ovom prilikom naglasila da će građani Užica, Sevojna i drugih opština Zlatiborskog okruga kroz 4 godine rekonstrukcijom i dogradnjom zdravstvenog centra Užice dobiti najsavremeniji kliničko-bolnički centar u Srbiji, za koji je Vlada Republike Srbije opredelila 80 miliona evra.